Vozač kluba Termorad Čačak Miloš Adulović osvojio je u disciplini motocross u klasi MX2 junior vicešampionsku titulu, a klub je u klasi 2 u ekipnoj konkurenciji osvojio treće mesto i nastavio tradiciju osvajanja trofeja. Vozači drugog kluba iz Čačka, motokluba Tanas Korajić, također su ostvarili veliki uspeh. U najmlađoj klasi MX65 u disciplini motocross treće mesto u generalnom plasmanu osvojio je Aleksa Milosavljević, a u klasi MXB vicešampionsku titulu osvojio je Nenad Petrović. U disciplini motoklasik, vozač motokluba Mančula, Marko Ilić, koji je imao isti broj bodova kao i prvoplasirani, osvojio je vicešampionsku titulu u klasi Old Time. Vladimir Ilić je u klasi MK250 osvojio treće mesto, a ekipa motokluba Mančula je u ekipnoj konkurenciji također osvojila treće mesto. Klubovi iz Čačka su u ovoj sezoni imali najveći broj vozača u Srbiji u svim disciplinama, ukupno 24, što govori da je motosport u našem gradu u usponu. Takmičari sva tri kluba su na pravi način predstavljali svoje klubove i naš grad i nadamo se da će nastaviti sa uspjesima i u narednim sezonama.